Radost Evrope je najveća i najstarija međunarodna manifestacija dečijeg stvaralaštva, ustanovljena davne 1969. godine u Beogradu. Deo manifestacije Radost Evrope čini i međunarodni likovni konkurs koji je takmičarskog karaktera, a na kom već 20 godina učestvuju i učenici osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove. Osvojili smo na Radost Evrope bronzanu medalju, osvojili smo pohvale, pojedinačne kolekcije. Radova nam je isto pohvaljena, rad učenice Marjanović Anđele štampan je na poštanskoj markici Srbije. 22 zemlje učestvovale, ima jako interesantnih, neobičnih radova i lepo je to što deca kad odu na tu izložbu, znači mogu videti razne načine, razne tehnike, jer svaka zemlja ima neku svoju specifičnost i izražajnost po čemu se prepoznaje. Na nagradnom likovnom konkursu koji je prerastao granice Evrope nagrađuju se radovi dece uzrasta od 4 do 18 godina u 5 starostnih kategorija. Učenik 6. razreda Damjan Kovačević za svoj rad dobio je bronzanu pohvalu. Za kolekciju radova u linorezu pohvaljeni su Nađa Markešić, Nikolina Živanović, Violeta Jovanović i Aleksa Crnobrnja. Tema mog rada bila je sloboda dece. Ja sam to označila kao devojčicu koja leti na ptici. Bila je tema rukom. Ja sam izrezala devojčicu sa kukuruzom. Ja sam pravila rad o gimnastičarki, jednoj koja stoji na ripstolu i ona stoji na rukama. Najbolji dečji radovi svoje mesto također pronađu i na prigodnoj poštanskoj marki. Ove godine poštansku markicu Pošte Srbije krasi rad mlade Novopazovčanke Anđele Marjanović.